Esselamu alejkum, cijenjeni gledaoci, u novom izdanju emisije serijala Tahavijska akida. Oni koji su u prethodnoj emisiji bili uz serijal, vidjeli su da smo govorili o temi proglašavanja muslimana nevjernicima i opasnostima koje može donijeti takav jedan postupak, kako za one koje to čine, tako i za umet Muhammed alejselam, u kojem mi danas, nažalost, jesmo. Ova današnja emisija, današnja tema je na neki način nastavak prethodne teme, a govorit ćemo o tome kakav je status griješnika u islamu, griješnika muslimana u islamu, budući da smo vidjeli da oni ljudi koji posežu za tekfirom olako zbog grijeha muslimane proglašavaju nevjernicima. Nećemo ostati nedorečeni, govorit ćemo znači o tome kakav je status ovih griješnika u našoj lijepoj vjeri. Kao i obično sa nama je naš gospredavač magistar Elvedin Husein Bašić, kojim želimo Esselamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu na Rasulillah. Imam Tahavi u prošloj rečenci već je nagovijestio odnos Islama prema grešniku. I u riječima da nije nevjernik zbog grijeha kojeg počini, ali ne kažemo ni ne škodimo grijeh. Odnosno da nije štetan za njegovu vjeru, za njegov iman i da se ne izlaže Allahovoj kazni. E zato nam je sada detaljnije pojasnio status grešnika i status vjernika uopšte muslimana u odnosu na dunjaluk i u odnosu na ahiret. Pa kaže Imam Tahavi: وَنَرْجُ لِلْمُحْسِنِينَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْ يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ بِرَحْمَتِهِ وَلَا نَأْمَنُ عَلَيْهِمْ وَلَا نَأْمَنُ عَلَيْهِمْ وَلَا نَشْهَدُ لَهُمْ بِالْجَنَّةِ وَنَسْتَغْفِرُ لِلْمُسِيئِينَ وَنَخَافُ عَلَيْهِمْ وَلَا نُقَنِّطُهُمْ. Nadamo se za dobre vjernike da će Allah preći preko njihovih grijeha i da će ih uvesti u džennet svojom milošću, ali ne garantiramo da će u džennet. I ne kažemo sigurni ste 100%. Što je velika razlika između nade i potpunog ubeđenja. Također, ne svjedočimo da će biti u džennetu. Znači, ako je vjernik dobar i slično, mi nemamo pravo da posvjedočimo on je u džennetu. A molimo Allaha da oprosti grešnicima i strahujemo za njih, ali ne ostavljamo ih bez nade. Nastanimo kod ovih rečenica imama Tahavi. Nadamo se za dobre vjernike da će Allah oprostiti im, što znači da se ne traži od vjernika da bude bezgrešan. Što je nemoguće. Niti je to traženo. Poslanik alejhi salatu vesselam je govorio: "Kullu bani Adam hata, wa khairu al-khata'ina tawwabun." Svi su Ademovi potomci grešni i grešnici, ali najbolji grešnici su oni koji se često kaju. Tako je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome, ne traži se od čovjeka da bi bio dobar vjernik da bude bezgrešan. Samo su poslanici sačuvani od grešaka, ali se traži od njega kad pogriši da se pokaje i da ne ustrajava u grijehu. Zatim, kaže Imam Tahavi, i da će ih uvesti u džennet svojom milošću, što znači da dobra djela vjernika koji su dobri nisu cijena za džennet, nego uzrok, sebeb. Allahove milosti. Allahove. A Allahovom milošću se uvodi u džennet. To je poslanik alejhiselatu vesselam jasno podcrtao u hadisu u kome stoji da je rekao: neće nikoga od vas njegova djela uvesti u džennet. Pa su ashabi prisutni rekli: pa zar ni tebe Allahov poslaniče? Rekao je: ni mene, osim ako me Allah prekrije svojom milošću, odnosno uvede me u džennet svojom milošću. Prenosi se u jednom hadisu, se prenosi da je Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kazivao o čovjeku iz ranijih naroda. A inače su raniji narodi, iz Kur'ana se razumije, živjeli duže i imali su više. Taj čovjek je bio pobožnjak i posvetio se ibadetu Allahu dželešanuhu 70 godina. I umro je. Kada je došao kod Allaha dželešanuhu,
Allah Đelešanu je naredio melecima, uvedite ga u džennet mojom milošću. A onda je čovjek stao i rekao, pa gospodaru, kako tvojom milošću? Ja sam toliko i toliko vremena proveo u ibadetu, posvećen ibadetu, postu, namazu. Pa je Allah naredio da donesu vagu i stave njegov ibadet sav na jednu stranu vage, a stave blagodat vida na drugu stranu vage. I prevagnula je blagodat vida. Samo jedna blagodat. Samo jedna blagodat vida. A gdje je blagodat srca koje kuca ne našom voljom, bubrezi koji rade ne našom voljom, krv koja kola koja ne našom voljom i sve drugo što mi i ne znamo još uvijek. Pa je čovjek kad je to vidio rekao, gospodaru, neka budi tvojom milošću. Nije imao izbora. I zato ovdje imam tahavi napominje i ljude koji budu ušli u džennet neće uvesti njihova djela, nego to će biti Allahova milost zbog njihovih djela. Sebeb, uzrok. I zato ajeti koji govore u Kur'anu i kaže se uđite u džennet zbog toga što ste radili. Ne misli se kao cijena toga što ste radili, nego radili ste tako i to je uzrok ulaska vašeg u džennet. Vala ne'men alehim. Ali nismo sigurni za njih da kažemo 100% od Allahove kazne. Zašto nismo sigurni? Zato u krajnjoj liniji što mi ne znamo ničije srce, ničiji iman, ničije namjere, zašto radi ta određena dobra djela, to samo Allah Đelešanu zna. I zato je pravilo kod nas, kod muslimana. Inače, da mi sudimo po vanjštini, a unutrašnjost ljudi, srca ljudi, prepuštamo gospodaru ljudi. I zato je Allahov sud najpravedniji sud. Jer on podrazumijeva na sudnjem danu suđenje i namjerama i onome što je najskrivenije u čovjekovom biću, a ne samo djelima. Do u detalje. Do u detalje. La tahfa minhum hafije, kaže našanu. Ništa neće ostati skriveno od njih toga dana. Ni najmanji treptaj srca u dobroj ili lošoj namjeri neće ostati zanemaren. I zato mi tako vjerujemo. Vola nešhedu lehum bil džennet. I ne svjedočimo, ne kažemo on je džennetlija. To je također pravilo kod nas. Ma koliki stepen postigao, ma koliko se isticao u vjeri, znanju, pobožnosti, dobročinstvu, mi mu ne svjedočimo džennet, nego kažemo nadamo se da će. Imamo takvu situaciju, recimo, kod nas u Bosni sa šehidima koji su bili prije, odnosno u prošlom ratu, pa često ljudi kažu šehid je, šehid je. Mi kažemo šehid je ako Bog da. Ne svjedočimo da je šehid, nego kažemo ako Bog da šehid, nadamo se da je šehid. To mi želimo, nadamo se i molimo Allaha da kad su već poginuli da ih primi kao šehide. Ali da mi svjedočimo za nekoga ispred Allaha u ime Allaha, to nemamo pravo. Niti imamo mogućnost, niti to možemo, niti znamo. وَنَسْتَغْفِرُ لِلْمُسِئِينَ E sad, druga grupa, grešnici, vjernici su muslimani, ali griješe. Hoće i popit, hoće i ovako, hoće i onako, ali su muslimani, priznaju Allaha, priznaju Božijeg poslanika Muhammeda s.a.v. Imaju sve što ih čini muslimanima, ali rade grijehe, ne mogu da slome svoj nefs zbog ovoga, onoga, nisu bitni razlozi uopšte. Čak pretpostavi da namjerno griješe. Znaju da je grijeh i griješe. Jeste. Jer ono u stvari kad mi definiramo šta je grijeh, grijeh je u stvari namjerno i svjesno, bez prisile, prekršena zabrana ili neizvršena naredba. To je grijeh. Namjerno, svjesno, bez prisile. Jer ako nije namjerno, to je greška, nije grijeh. Ako je iz neznanja, bez namjere, znači tada isto također nije grijeh, nego greška. Ako je pod prisilom, to se prašta u umetu, nego radi se o tome da je grijeh u stvari kad neko namjerno, svjesno, znajući, bez prisile, uradi ono što je zabranjeno ili ne izvrši ono što je naređeno. To je grijeh. Šta je sa takvima? Kaže Imam Tahavi, za takve kada umru, molimo Allaha da im oprosti. I ne svjedočimo
da će u džehennem. Mi to ne znamo. Oni su pod Allahovom milošću. A ko će oprostit će im, a ko će kazat će im. Strahujemo za njih zbog toga što su uradili. Jer se oni time izlažu Allahovoj kazni. Ali mi ne kažemo Allah će ih kazniti. Ne, oni se izlažu Allahovoj kazni, a gospodar određuje koga će kazniti i kome će oprostiti. S tim što učenjaci Ehlu Sunneta, posmatrajući tekstove Kur'ana i Sunneta, kažu sigurno će grupa grešnika biti kažnjena. Ne može se desiti da svima bude oprošteno, jer je u Kur'anu i u vjerodostojnim hadisima rečeno da će i biti kažnjeni, izvođeni šefatom, prepoznavani po tragovima abdesta, seđde i tako dalje. Znači, grupa će biti, ali bez preciziranja. I neće svi biti kažnjeni grešnici, ali ko će biti taj koji će oprostiti, kome će biti oprošteno? Ko će biti taj koji će biti kažnjen? I zato kaže ne hafu alehim, strahujemo za njih. Otkud znaš da ćeš ti biti pomilovan, da će ti biti oprošteno? Wala nuqannituhum, i ne govorimo nema nade za njih, za grešnika. To nije naše. Da li ima nade, nema nade, kad, šta, kako, to je sve u Allahovoj odredbi. To je status grešnika u islamu. Šta je dokaz za to? Počet ćemo od Kur'ana. Allah Dželešanu je jasno rekao: Inna Allah la yagfiru an yushrake bihi wa yagfiru ma dune zalike limen yasha. Allah uzvišeni neće oprostiti nikome mnogoboštvo, širk, da nekoga, bilo koga, svejedno najbližeg meleka ili odabranog poslanika ili neko stvorenje, stavi na Allahov položaj. To Allah neće oprostiti nikome ako umre sad. Ne pokaje se prije smrti. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ. A oprostit će sve što je manje od toga, limenješa. Kome hoće. A je to vrlo jasan. Konkretan. Konkretan. A što se tiče pokajanja i ostalog, on važi za sve grijehe, pa i širk i mnogoboštvo, dok je čovjek... Što je opet velika Allahova milost. Čak i najveći grijeh koji se može počiniti ima iza njega pokajanja dok insana. Naravno. E sad, to je naš odnos prema grešniku. Kako sad grešnik, čovjek koji je dobio taj epitet, taj status u vjeri, kako da se riješi tog statusa? Kako da ne bude više od grešnika? To je sad pitanje. Kako da to čovjek prevaziđe? Sad nam ovdje ulema na osnovu Kur'ana i hadisa nudi nekoliko izlaza. Odnosno, Kur'an i hadis nam nude nekoliko izlaza. Prvo, iskreno pokajanje. Teuba. Teuba u stvari znači, kad prevedemo tu riječ, povratak. Kao da rob Allahov griješenjem ide od Allaha Dželešanu, udaljuje se. I onda pokajanje u stvari znači povratak Allahu Dželešanu. Imam Ibn al-Dževzi je poznat po tome što je bio vajz, neki ga nazivaju vajz umeta. U 7. godine držao vas, od malena. I ima knjiga dosta. Jedna od njegovih knjiga je Sajdul Hatir, jedna od njegovih ljepših knjiga, Lov na misli. A to su stvari, neke stvari koje ono razmišlja na onpadnom i on to zabilježi. To je ispala knjiga jedna ovako, 600-700 stranica, njegovog ti razmišljanja. To je bio običaj u Leme. Nije sam imao šali. I nije. I Ibn al-Kajim ima takvu jednu knjigu, Bedajul Fevaid, od 3-4 toma, gdje je zabilježio te svoje neke misli ili ono što dokuči nekad u tim svojim lutanjima o tekstovima Kur'ana i Sunneta. Pa između ostalog, Ibn al-Dževzi kaže, prolazio sam jednom ulicom i čujem jednu ženu kako galami nad svoje dijete. I to skrivilo nešto uradilo kao običajno. I istera ga na ulicu i zatvori vrata. I sad je dijete izašlo i kaže, gleda lijevo, desno, plače. Da krene naprijed, nepoznato mu, ne zna, straha. Lijevo, ne zna, kuće, opet straha.
i kaže stani pred vrata i počne plakati. I majka je čula to, taj plač i onda otvori vrata i zagrli ga i primi ga. I malo ga grdi što me ovako sekira, što ovo, što ono. Kaže Ibnul Džauzi, gledajući taj prizor, naopao mi je primjer čovjeka. Udalji se od svoga gospodara, ali gdje god ode naprijed, nedaće i nevolje. Krene desno, nedaće i nevolje. Lijevo, nedaće i nevolje. Put koji ne vodi nigdje. Samo u veći ponor i u veći ambis. I kad se vrati gospodaru, gospodar ga primi uvijek. I zato imam Tirmizi bilježi u svom suninu da je Allah Dželešanu stvorio na zapadnoj strani svijeta na nebu kapiju koja se naziva kapija pokajanja. I ona ostaje otvorena do sudnjega dana, ne zatvara se uopće za pokajnike u svaku dobu dana. Dok sunce ne izađe sa zapada, kad sunce izađe sa zapada, izaći će kroz tu kapiju i ona će zatvoriti se i od tada više neće važiti pokajanje, niti vjerovanje bilo koga. Ispravna teoba. Da bi teoba bila zaista vratila čovjeku status, odnosno da izgubi status grešnika, mora da ispunjava određene uslove. Prvo, mora biti iskrena radi Allaha Dželešanu, ni zbog čega drugog. Drugo, mora prestati sa grijehom. Treće, mora mu biti osjećati istinsko žaljenje, kajanje što je to uradio. I to je srce te obe, srce pokajanja. Treće, mora ako su u pitanju ljudi zatražiti halala, vratiti prava i sl. Četvrto, mora to biti na vrijeme. Znači, prije nego što dođe smrtni čas ili opće vrijeme za sve ljude, a to je izlazak sunca sa zapada. To je prva vrata i koja su najbliža i najpreća. I zbog toga kažu naši učenjaci, teoba je fars. Posle svakog grijeha čovjek, ako se ne pokaje, u stvari već čini drugi grijeh. Nepokajanje od grijeha je kršenje naredbe. Jer Allah Dželešanu kaže ja ejuha ladina amenu tubu ilallahi teubatan nasuha. O vjernici, Allahu se pokajte iskreno. To znači iskreno sa svim ovim uslovima koje smo spomenuli. Drugi izlaz je istighfar. Šta je to istighfar? Istighfar je da čovjek govori, da moli Allah da mu oprosti. Estagfirullah, estagfirullah, wa tubu ilaih. I tako dalje. Boži poslanik alejhiselam ima običaj svako jutro pre izlaska sunca istighfar učiti po 100 puta i preporučuje to. I naveče u okviru večernjeg zikra prije zalaska sunca ili između akšama i jacije, kako je ko uobičajio, po 100 puta. Ashabi radijallahu anhum, znali su u jednom sjelu, u jednom mežlisu poslaniku izbrojati više od 100 puta da kaže estagfirullah wa tubu ilaih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ponekad na srce ko da mi se uhvati neka koprena. Pa tad učim istighfar i to prođe. Čisti srce istighfarom. Upitan je Ibnul Džauzi, kako bilježi Ibn Hadžer u svom dijelu Fethul Bari, jednom prilikom pitali su ga, kaže imamu, da li nam je bolje da učimo istighfar ili da učimo zikr? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kaže on njima, djeco, prljavoj odjeći je preče da se opere nego da se miriše. To jest, istighfar je preči da očisti dušu, očisti srce i uz Božju pomoć to je jedan od uzroka oprosta grijeha. Treći izlaz koji nam nudi Kur'an i Sunnet jesu dobra djela. Innel hasenati yudhibne sejjat, kaže Allahu. Dobra djela brišu loša djela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Atbi sayyatal hasanati tamhuha." Kad uradiš grijeh, uradi posle njega dobro djelo da ga obriše. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Čovjek kada
uzme abdest, sa zadnjom kapi vode spada grijeh koji je počinio tim dijelom tijela. Da li licem, da li rukom, da li nogom i sl. Pa klanja namaz do namaza je oprost za grijehe počinjene ispod od Ramazana do Ramazana, hađ do hađa i tako dalje. Međutim, većina uleme je na stanovništvu da se time ne praštaju veliki grijesi. Da za velike grijehe mora biti maksus teoba. Maksus teoba. Četvrti razlog jesu dunjalučke nedaće i nevolje. I one su uzrok brisanja grijeha. Bolesti, problemi u porodici, problemi na poslu, neimaština. Drugo što čovjeka zadesi, čak, kaže poznanstvenik, ni trn čovjeka ne ubode, a da mu se time ne obrišu grijesi. Te nesreće i nedaće. Posebno je ulema govorila o tom smrtnom času i što je on teži za čovjeka, time se grijeha više briše. A Aisha radijallahu anha je govorila, kada sam vidjela poslanika u smrt, nikome više ne zavidim što je lahko umro, kao po znacima navoda, umro lako. Jer to je zadnja dunjalučka šansa da se grijesi očiste prije ahiretske. A svako očišćenje na ahiretu je neuporedivo gore u odnosu na... Tako da profesor ne stoji ona narodna da kažu hvala Bogu, te se nije napatio. Ono našim dunjalučkim očima gledano tako izgleda. Tako izgleda. Međutim, ovdje kada govorimo o brisanju grijeha i tome, to je bolje za čovjeka. Sve što očisti na ovom svijetu, bolje mu je nego na ahiretu. Peti uzrok ili sljedeći je kaburski azab. Ima ljudi koji će zbog svojih grijeha biti kažnjeni u kaburu, ali će im zato biti na sudnjem danu oprošteno. Kaburski azab briši grijehe i on traje koliko Allah Dželešanu hoće. Šesti uzrok dova vjernika i njihovo traženje oprosta dok je čovjek živ i nakon njegove smrti. I zato je za vjernike propisana dženaza. Poslanik Aleyhissalatu vesselam je govorio, kome klanja dženazu 40 ljudi i iskreno zauzmu se Allah, kod Allaha za tog čovjeka učeći dovu, Allah će mu oprostiti. Ako budu iskreni. Ja zato apelujem na muslimane koji dolaze na dženaze, da ne dolaze onako radi adeta, radi običaja. Nije to propisano radi adeta i radi običaja. Propisano je prvo da se ta duša, taj čovjek isprati dostojno čovjeka. Drugo, propisano je da ti ljudi koji ga prate, podsjete se, sjete se tih događaja, da danas nosi i sutra će biti nošen. I treće, propisano je da se za tog čovjeka, a svi smo taj čovjek, grešnici, slabi, sa nefsom, sa svim, da se za tog čovjeka iskreno Allah zamoli da mu oprosti i da pređe preko njegove loše djela i da ga uvede u džennet. To je cilj dženaze. I zato te stvari, oni koji idu na dženaze, treba da imaju na umu da je to važno kako za njih, tako i za umrlu osobu. Sedmo, ono što živi za svoga života poklone od dobrih djela za umrlog, kao što je sadaka, hađ i slično. A doći nam posebna emisija o tim stvarima negdje pred kraj knjige, inšallah, gdje ćemo vidjeti da su neka dobra djela mogu pokloniti umrlom i da to može koristiti kao oprost grijeha ili podizanje deređa u džennetu. Osmo, strahote i nedaće sudnjega dana. I one su uzrok opraštanja grijeha muslimanima zbog nekih grijeha koji ne prođu na dunjaluku ne očiste, u kaburu ne očiste. Moguće da će sebe tih grijeha biti, odnosno praštanje, biti zbog strahota toga dana, a koje su velike i teške. Deveto, ono što je spomenuto u oba sahiha, u Buharijevom i Muslimovom sahihu, da će vjernici kada priđu sirat ćupriju, međusobno se halaliti. Neće moći ući u džennet dok ne budu potpuno i apsolutno čisti. I kada već priđu sirat ćupriju, da će oni koji priđu, koji budu ušli u džennet, međusobno se vidjeti i upoznati ako su čuli nekad prije, i međusobno se halaliti.
ako su iz iste porodice, ako su komšije, prijatelji, s kim god je čovjek imao vezu neku, međusobno će halaliti jedni drugima i tek će im tada biti dozvoljeno da uđu u džennet. Deseto, šefat. Šefat poslanika sallam, šefat šehida za svoje porodice, šefat vjernika i sve vrste šefata koje su spomenute. Za uzimanje. Da, za uzimanje, i to će nam doći posebna emisija o tome, o vrstama šefata i sl. I zadnje, 11. A to je Allahova oprost i njegova milost bez ikakvog uzroka. I njegova milost bez ikakvog uzroka. Zadnje što ćemo ovdje spomenuti je ovom, to je rečenica imama Tahavije kojom završava ovu temu. وَالْأَمْنُ وَالْإِيَاسُ يَنْقُلَانِ يَنْ مِلَّةِ الْإِسْلَامِ وَسَبِيلُ الْحَقِّ بَيْنِهُمَا لِيَهْلِ الْقِبْلَةِ. I sigurnost od Allahove kazne zbog urađenih grijeha i gubitak nade u Allahovu milost kad se učine grijesi ne pripadaju miletu Islama. Već je pravi put istine između njih za pripadnike ove kible. Allahu alem, sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam. Profesore, vama hvala. A poštovani gledalci, ovo je bilo još jedno izdanje iz serijala Tahavijska akida. Budite i naredni put uz našu emisiju. Do tada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Žica mi ne žulja više oko ruku mojih, ni kuršum u mojoj lubanji, a i na mjestu sam gdje spokoj je vječni. Samo brat, majko, oče, sestro, ne plačite nad ahumkom moj. Tad kabur mi se od tuke zatrese. Nije lako sužen biti, a ni vama suze liti. Da je krv sa mjesto suza, čudio se niko ne bi. Dobro mi je. U miru sam, a ne krivim, on presudi. Samo mi je dova znana, a jeca i bolni vaši. U glas kada zaplačete, čujem jasno, zemlju trese. Vi gore jeca ima pravdu našu njegu. I onaj ko nema roda, tug je naše kosti spiju, kad niše ne okom grluje. U njih sve ne može da stane. Čujem ono što ne čuju živi. Suza nigdje, presušile davno. Hrop taj duše koja bolom čezne, bukom jakom, zaglušuje šutnjom. Zanijemila usta, tuga, glasa ne da. I na kraju, ne budite tužni. Našli ste me i tu sam sa vama. Šta je s onima što još uvijek traže kosti svojih gdje ih jame kriju? Ne plašte se sudnjeg dana, iako će krv da leti, tad će slijediti svakog ono što ga i po Božijem slijedi.